Šta je nova gradska vlast uradila u protekloj godini kako bi riješila goruće probleme poput saobraćajnog kolapsa, čistoće, viška zaposlenih u lokalnim preduzećima? Televizija Vijesti posjeduje dokumentaciju koja ukazuje na sumnjivu javnu nabavku gradskih autobusa prošle godine i pitamo da li problem manjka parkinga i saobraćajnih gužvi rješava kupovina novih i pod kojim uslovima. Kako se upravlja preduzećima koja opterećuju gradski budžet, a čije rezultate rada gledamo. Gosti Reflektora, Balša Špadijer, sekretar za financije glavnog grada, Ninoslav Kaluđerović, sekretar za saobraćaj glavnog grada i Denis Hot, direktor preduzeća Čistoća. Poziv za učešće u emisiji upućen je i odborničkom klubu opozicionog DPS-a. Pratite osmu sezonu.